Vrijednost Ramazana, posta i ibadeta u njemu. Gdje su one duge seđede, gdje su one suze vrele, moje grijehe kao brda, Gospodaru ti oprosti. Od Selmana radijallahu anhu prenosi se sljedeći hadis. Održao nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hutbu na kraju mjeseca Šabana i tom prilikom rekao: Ljudi, dolazi vam veličanstveni mjesec, mjesec pun bereketa, u kojem ima jedna noć vrijednija od 1000 drugih mjeseci. Allah dželešanuhu odredio je u tome mjesecu post kao strogu obavezu, a teraviju namaz koji se obavlja u tim noćima kao dobrovoljni vid ibadeta. Ko se Allahu dželešanuhu približi takvim dobročinstvom, računat će se kao da je obavio strogu obavezu u nekom drugom mjesecu. Ko obavi strogu obavezu, farz, računat će mu se kao da je obavio 70 farzova u nekom drugom mjesecu. To je mjesec strpljivosti, a nagrada je za nju džennet. To je mjesec pomaganja, mjesec kada se povećava nafaka vjernika. Ko u njemu priredi iftar i nahrani postača, bit će mu to oprostom grijeha i oslobađanjem od vatre, a dobit će nagradu kao i postač bez umanjenja njegove nagrade. Tada prisutni ashabi povikaši: Poslaniče, nismo svi u mogućnosti nahraniti postača. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na to im je odgovorio: ta nagrada pripada i onome ko ponudi postaču hurmu, datulu, ili ga napoji vodom ili gutljajem mlijeka. To je mjesec čiji je početak milost, sredina oprost, a kraj oslobođenje od vatre. Ko olakša onome što je pod njegovom komandom u tom mjesecu, Allah dželešanuhu tome će oprostiti grijehe i osloboditi ga od vatre. Nastojte u ovom mjesecu raditi 4 stvari. 2 kojima ćete steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo i 2 kojima ste potrebni i koje su vam neophodne. 2 stvari kojima ćete steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo jesu šehadet, svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, te da od njega tražite oprost. 2 druge stvari koje su vam neophodne jesu od Allaha dželešanuhu: molite za džennet i tražite zaštitu od vatre. Ako napoji postača, Allah dželešanuhu napojit će ga od svoga havda, tako da neće ožednjeti do ulaska u džennet. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 5 dnevnih namaza, džuma do džume, a Ramazan do Ramazana brišu grijehe između ako se izbjegavaju teški grijesi. Također se prenosi od Ebu Hureyre sljedeće: ko isposti Ramazan s imanom, iskreno tražeći i želeći Allahovo zadovoljstvo i nagradu, Allah dželešanuhu oprostit će mu prijašnje grijehe. Gospodaru ti oprosti. Ebu Hureyre također prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah dželešanuhu kaže: sve aktivnosti čovjeka su njegove osim posta. Post je moj i ja za njega dajem nagradu. Post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori ružne riječi i neka se ne deri. Ako ga neko napadne i uvrijedi, neka kaže: ja postim, ja postim. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Dah iz usta postača je kod Allaha dželešanuhu na sudnjem danu ljepši od mirisa miska. Postač ima 2 radosti. Prva radost mu je ona prilikom iftara, a druga kad sretne svoga gospodara. Ovaj hadis prenosi Muslim, Ahmed, Nesai, a prenosi ga i Buharija u malo izmijenjenoj formi. Smiluj nam se, ja Rahman, oprosti nam, ja Gafar. Smiluj nam se, ja Rahman, oprosti nam, ja Gafar. Iz ovih nekoliko hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem o postu može se vidjeti izuzetno velika vrijednost Ramazana i ramazanskih ibadeta. U svjetlu tih vrijednosti jasan nam je hadis koji prenosi Ebu Hureyre u kojem se kaže: ko se omrsi jedan dan Ramazana bez opravdanog razloga, kao što je olakšica musafiru ili bolest, ne može ga nadoknaditi makar i čitav život postio.
Zato se obraćamo svima koji se boje Allahove dželešanuhu kazne, a žude za njegovom nagradom, da ovome mjesecu posvijete posebnu pažnju, da ga ne smatraju teretom i teškom obavezom, nego najmilijim gostom. Takvima se obraća i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom hadisu koji prenosi Džabir bin Abdullah el-Ansari radijallahu anhu. Kada zapostiš, neka postije uši tvoje i oči tvoje, i tvoj jezik neka posti od laži i zabranjenih stvari, i ostavi se uznemiravanja i jezijeta komšije. Neka se na tebi ogleda post i smirenost i učini da ti dan posta ne bude kao dan kada se mrsiš. Takvima se Allah dželešanuhu na poseban način obraća. Post je moj i ja za njega nagrađujem. Mjesec posta je mjesec svakovrsnih ibadeta, iz kojih se izdvaja dnevni ibadet, post i noćni, klanjanje teravih namaza te učenje Kur'ana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: Allah dželešanuhu propisao vam je post Ramazana kao strogu obavezu, a noćno klanjanje vam je sunnet. Koga isposti i isklanja s imanom, iskreno tražeći i želeći Allahovo zadovoljstvo i nagradu, izaći će iz Ramazana čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Dakle, po danu se ibadeti postom tijela i duše, a posti se uzdržavanjem od hrani, vode i drugih prohtjeva, dok se noći krunišu neobaveznim, dobrovoljnim ibadetom, klanjanjem teravih namaza, nastojeći da se provede što duži dio noći na kijamu, ruku i oživljavanju ramazanskih noći ibadetom. Moje grijehe kao brda, Gospodaru ti oprosti. Adabi posta. Lijepo je da se svaki postač pridržava sljedećeg muslimanskog ahlaka. Ručak, sehur. Cijeli islamski ummet se slaže s time da je mustehab ručati prije zapaštanja, ali nema grijeha onome koga ostavi. Enes radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ručajte, zaista je u ručku, sehuru, bereket. Računa se da je čovjek ručao, odnosno ispunio formu, makar popio gutljaj vodi. Od Ebu Saida el-Hudrija radijallahu anhu prenosi se: u sehuru je bereket, ne ostavljajte ga, pa makar pijenjem gutljaja, jer Allah dželešanuhu i njegovi meleki donose salavat na one koji ustaju na ručak. Vrijeme sehura je od polovice noći pa do pojave zori. Od Amr bin Majmuna se prenosi: ashabi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nisu odugovlačili s iftarom, a sehur su odgađali do zadnjeg momenta. Hadis bilježi Bejheqi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ako se postač dvoumio oko početka zore, može jesti i piti sve do momenta dok ne bude siguran da je nastupila zora. Požurivanje s iftarom. Postaču je mustehab požuriti s iftarom čim nastupi njegovo vrijeme. Od Sehla ibn Sa'da se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi će biti na dobru sve dok budu požurivali s iftarom. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Iftar bi trebao da se sastoji od nekoliko hurmi. Lijepo je da to bude neparan broj, 3, 5 ili 7 i slično, ili isti toliki broj gutljaja vode. Od Enesa radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iftario s nekoliko hurmi prije klanjanja akšama, a ako ne bi bilo toga, onda bi se mrsio uz nekoliko gutljaja vode. Hadis bilježe Ebu Davud, koji ga smatra vjerodostojnim, kao i Tirmizi, koji ga smatra hasan hadisom. U ovom hadisu je dokaz da je lijepo iftariti na ovaj način,
a poslije obavljanja akšam namaza može se nastaviti s večerom. Dova za vrijeme iftara i u toku posta. Ibn Mađe prenosi od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: postaču neće biti odbijena dova koju uputi Allahu dželle šanuhu prilikom iftara. A Abdullah je učio ovu dovu: moj gospodaru, molim te tvojom milošću koja obuhvaća sve da mi oprostiš. Spominje se i ova dova koja se uči prilikom iftara: moj gospodaru, u tvoje ime sam postio, u tebe vjerujem i iftarim onim čime si me ti opskrbio. Ostavljanje svega onoga što je u suprotnosti s postom. Postač se treba čuvati svega što može da pokvari ili umanji vrijednost posta. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije post samo održavanje od hrane i pića, nego i od bespotrebnog govora, svođenja, a ako te neko vrijeđa ili napada, reci ja postim, ja postim. Hadis bilježe Ibn Huzejme, Ibn Hibban i El Hakim, koji ga ocjenjuju vjerodostojan po muslimovim kriterijama. Muhaddisi osim muslima bilježe hadis kojeg prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, po kojem je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ne ostavi ogovaranje i postupanje po njemu, Allahu dželle šanuhu nije potrebno to što on ostavlja jelo i piće. Od istog prenosilaca se navodi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ima postača koji od posta imaju samo glad. Upotreba misvaka. Lijepo je da postač upotrebljava misvak za vrijeme posta i nema razlike u tome da li ga upotrebljava na početku ili na kraju dana. Darežljivost i provođenje vremena u učenju Kur'ana. Lijepo je biti darežljiv i baviti se učenjem i izučavanjem Kur'ana u svakom vaktu, a posebno u Ramazanu. Buharija bilježi hadis koji prenosi Ibn Abbas radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najdarežljiviji čovjek, a najdarežljiviji je bio u mjesecu Ramazanu, kad mu je dolazio Džibril. Dolazio mi je svake noći da bi ga podučavao Kur'an, tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postojao blaži od blagog povjetarca u činjenju dobra. Pojačavanje ibadeta u posljednjih 10 dana Ramazana. Buharija i Muslim bilježe hadis koji prenosi Aisha radijallahu anha, po kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obilježavao u noći posljednje trećine Ramazana ibadetom, budeći žene da bi i one to učinile i ustježujući se od spolnog općenja. واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد وارفعوا دين